Sve do kraja meseca radijatori u domaćinstvima Obrenovčana koji su priključeni na daljinski sistem grejanja biće topliji. I ove godine grejna sezona biće produžena. U ovog trenutka mogu da vam kažem, imajući u vidu vremenske prilike i inicijativu predsjednika opštine da se grejna sezona produži zbog vremenskih uslova, mi ćemo nastaviti sa isporukom toplotne energije do kraja meseca, tako da građani u ovom trenutku ne treba da budu zabrinuti za ovih 15 dana aprila. Mi smo imali tokom zime većih problema i ono što je bilo rešavali smo u danu, sve u sistemu je u funkciji. Produžetak grejne sezone neće uticati ni na početak remontnih radova koji su predviđeni za naredni period. Zadnje godine su pokazale da ova drugi deo aprila bude ovakav kakav jeste, tako da evo i ove se godine to ponovilo, tako da i na neki način i računamo da je mjesec april takav i ponovilo se to i ove godine, tako da neće ovo imati nikakvog značajnog uticaja. To se tiče remontnih radova i naših planova. Plan koji se odnosi na redovni remont i investiciono održavanje već je pripremljen. Mi praktično samo čekamo kraj grejne sezone i da uvedemo izvođače u posao, tako da za sad teče sve to po planu. Najveći radovi će biti na sanaciji primarne mreže od TP28, praktično od škole Jefimije, do TP34A. To je nešto što smo obezbedili materijal, ugovorili radove i samo čekamo završetak sezone grejne da uvedemo izvođača i da krenemo sa tim. Ovi radovi će se odvijati od dela naselja Rojkovac ka mesnoj zajednici Rvati.